Adabi učenja Kur'ana. Svaka hvala pripada samo Allahu, onome putem čijeg se šerijata samo njemu pokorava, onome zbog čije su veličine i uzvišenosti vjernici skrušeni pred njim na rukuima i seđdama, onome pred kojim zbog ljepote noćnog dozivanja vjernici ustaju noću i ne spavaju, onome zbog čije se nagrade vjernici zalažu i trude. On uzvišeni govori govorom koji je daleko od svake sličnosti s ljudskim govorom. Njegov govor je i njegova knjiga koju je objavio svome vjerovjesniku Ahmedu sallallahu alejhi ve sellem, knjiga koju mi čitamo i ponavljamo danju i noću, pa se ne umaramo niti se zasićujemo. Zahvaljujemo se zahvalom onoga koji se nada da će stati pred njegova vrata i da neće biti odbijen. Svjedočim iskreno Allahu i time ga obožavam da nema drugog istinskog Boga osim Allaha jedinog. On nema sudruga. I svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik koji je istinski ispunio obavezu robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je Allahu salavat i selam na njega i na njegovog druga Ebu Bekra es-Siddiqa koji je neprijateljska srca ispunio bolom i na Omera koji nije prestajao jačati islam i izgrađivati ga i na Osmana kojem se ponudio šehadet pa se nimalo nije dvoumio i na Aliju koji je svojim mačem sasjecao i uništavao sjeme nevjerničko. Neka je trajni salavat i selam i na ostalu vjerovjesniku, porodicu i ashabe sve dok vrijeme traje. Draga moja braćo, uistinu je ovaj Kur'an koji čitamo, slušamo, pamtimo i pišemo govor vašeg gospodara, gospodara svih svjetova, Allaha koji je dostojan da ga istinski obožavaju i prvi i posljednji ljudi. Kur'an je čvrsto Allahovo uže, njegov pravi put, blagoslovljeni jezik i jasno svjetlo. Allah uzvišeni govorio je njime kako uzvišenom Allahu i njegovoj veličini dolikuje. Dostavio ga je Džibrilu, jednom od plemenitih bliskih meleka, koji ga je zatim dostavljao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da opominje njime na jasnom arapskom jeziku. Uzvišeni Allah spominje Kur'an po uzvišenim osobinama i svojstvima kako biste ga i vi uvažavali i poštivali. Pa kaže svevišnji Allah, u mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Ovo što ti kazujemo jesu ajeti i Kur'an mudri. O ljudi, dokaz vam je već stigao od gospodara vašeg i mi vam objavljujemo jasnu svjetlost. A od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna, kojom Allah upućuje na puteve spasa one koji nastoje da steknu zadovoljstvo njegovo. Ovaj Kur'an nije izmišljen, od Allaha je. On potvrđuje istinitost prijašnjih objava i objašnjava propise. U njega nema sumnje, od gospodara svjetova je. O ljudi, već vam je stigla poruka od gospodara vašeg i lijek za vaša srca i uputstvo i milost vjernicima. Ovo je knjiga čiji se ajeti pomno nižu i od vremena do vremena objavljuju od mudrog i sveznajućeg. Mi uistinu Kur'an objavljujemo i zaista ćemo mi nad njim bdjeti. Mi smo ti objavili 7 ajeta koji se ponavljaju i Kur'an veličanstveni ti objavljujemo. Ne pružaj poglede svoje na ono što mi dajemo na uživanje nekima od njih i ne budi tužen zbog njih, a prema vjernicima blag budi. On je po zemlji nepomična brda pobacao da vas ona ne potresa, a i rijeke i puteve da se ispravno usmjeravate. Ovaj Kur'an vodi jedinom ispravnom putu i vjernicima koji čine dobra djela donosi radosnu vijest da ih čeka nagrada velika, a da smo za one koji u onaj svijet ne vjeruju bolnu patnju pripremili. Mi objavljujemo u Kur'anu ono što je lijek i milost vjernicima, a nevjernicima on samo povećava propast. Reci, kada bi svi ljudi i džini udružili se da sastave jedan ovakav Kur'an, oni kao što je on ne bi sastavili, pa makar jedne drugima pomagali. Ne objavljujemo Kur'an da se mučiš, već da bude pouka onome koji se boji, objavljuje ga stvoritelj zemlje i nebesa visokih. Neka je uzvišen onaj koji robu svome objavljuje Kur'an, da bi svjetovima bio opomena. I Kur'an je sigurno objava gospodara svjetova. Donosi ga povjerljivi Džibril na srce tvoje, da opominješ na jasnom arapskom jeziku. On je spomenut u knjigama poslanika prijašnjih. Zar ovima nije dokaz to što za njega znaju učeni ljudi sinova Israilovi? Kur'an ne donose šeitani,
Nezamislivo je da to oni čine. Oni to nisu kadri. A to su ajeti jasni. U srcima su onih kojima je razum dat, a naše ajete samo nepravedni osporavaju. Ovo je samo pouka, Kur'an jasni, da opominje onoga ko ima pameti i da zasluže kaznu nevjernici. Knjiga koju ti objavljujemo blagoslovljena je, da bi oni o riječima njezinim razmislili i da bi oni koji su razumom obdareni pouku primili. Reci, ovo je vijest velika. Allah objavljuje najljepši govor, knjigu sličnu po smislu, čije se pouke ponavljaju, zbog kojih podilazi jeza one koji se gospodara svoga boje, a kada se spomene Allahovo ime, kože njihove i srca njihova se smiruju. Ona je Allahov pravi put na koji on ukazuje onome kome on hoće. Oni koji ne vjeruju u Kur'an pošto im je objavljen, a on je zaista knjiga zaštićena, laž joj ne prilazi s bilo koje strane, ona je objava od mudroga i hvale dostojnoga. Na takav način mi i tebi objavljujemo ono što ti se objavljuje. Ti nisi znao šta je knjiga, niti si poznavao vjerske propise, ali smo je mi učinili svjetlom pomoću kojeg upućujemo one robove naše koje želimo. A on je u glavnoj knjizi, u nas, cijenjen i pun mudrosti. Ovaj Kur'an je putokaz ljudima i upustvo i milost onima koji čvrsto vjeruju. Tako mi Kur'ana slavnog. I kunem se časom kad se zvijezde gube, a to je da znate zakletva velika. On je zaista Kur'an plemeniti u knjizi brižljivo čuvanoj. Dodirnuti je smiju samo oni koji su čisti. On je objava od gospodara svjetova. Da ovaj Kur'an kakvom brdu objavimo, ti bi vidio kako je strahopoštovanje puno i kako bi se od straha pred Allahom raspalo. Takve primjere navodimo ljudima da bi razmislili. Reci, meni je objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo i reklo, mi smo doista Kur'an koji izaziva divljenje slušali, koji na pravi put upućuje. A ovo je Kur'an veličanstveni, na ploči pomno čuvano je. Sva ova svojstva koja smo spomenuli, a i druga koja nismo spomenuli, ukazuju na uzvišenost Kur'ana, ali i na obaveznost njegova poštivanja i lijepog ponašanja prilikom učenja daleko od svake igre i zabave. Prvi adab učenja Kur'ana jeste iskrenost nijeta, dakle da učenje bude isključivo radi Allaha, jer je njegovo učenje jedan od najboljih ibadeta, kako smo prethodno pojasnili u poglavlju o vrijednosti Kur'ana. Svevišnji Allah kaže, zato se obraćajte Allahu iskreno mu ispovjedajući vjeru. Zato obožavaj Allaha iskreno mu ispovjedajući vjeru. A nije im bilo naređeno osim da Allaha obožavaju i da mu kao pravovjerni iskreno vjeru ispovjedaju. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je, učite Kur'an i tražite njime Allahovo zadovoljstvo prije nego što dođu ljudi koji će se ružno obhoditi prema Kur'anu. Tražit će njime dunjalučku, a ne ahiretsku nagradu. Od adaba učenja Kur'ana jeste i da ga vjernik uči prisutnog srca. Da je usredotočen na učenje, da razmišlja o onome što prouči, da razumijeva značenje kuranskih ajeta, da mu srce pri svemu tome bude skrušeno i da bude svjestan da mu se Allah obraća ovim Kur'anom, jer je Kur'an Allahov govor. Od adaba učenja Kur'ana jeste i da se Kur'an uči u stanju čistoće, čime se iskazuje poštovanje prema Allahovom govoru. U stanju nečistoće od dženabeta ne bi trebalo učiti Kur'an sve dok se ne okupa. Ako ima vode, a ako nema ili se boji upotrebe vode zbog bolesti, onda dok se ne uzme tejemum. Čovjek u stanju dženabeta može zikriti, spominjati Allaha, doviti mu kuranskim dovama, ali da time ne namjerava učenje Kur'ana. Kao na primjer da uči dovu La ilaha illa ente subhanek, inni kuntu min al-zalimin. Nema istinskog Boga mimo tebe, slavljen neka si ti, ja sam doista bio od nasilnika. Ili da uči Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Gospodaru naš, ne dozvoli da naša srca zastrane nakon što si ih uputio i podari nam od sebe milosti jer si uistinu ti onaj koji mnogo daruje. Od adaba učenja Kur'ana jeste da uči Kur'an na lijepom i čistom mjestu. Trebalo bi izbjegavati nečista i bučna mjesta jer se na takvim mjestima neće slušati Kur'an i samim tim se Kur'an omalovažava. Također nije dozvoljeno učiti Kur'an u nužniku.
mjehu, kupatilu i sličnim mjestima jer to ne priliči Kur'an i Kerimu. Od adaba učenja Kur'ana jeste i traženje zaštite od prokletog šeitana prije samog odpočinjanja s učenjem. Zbog riječi uzvišenog Allaha, a kada hoćeš Kur'an da učiš, ti kod Allaha zatraži zaštitu od šeitana prokletog, kako šeitan ne bi učača odvraćao od učenja Kur'ana i razmišljanja o proučenom. Što se tiče učenja bismile, ako se uči od polovine sure ili neki odlomak sure, tada se bismila neće učiti. A ako se sura uči od samog početka, tada će se učiti bismila izuzev na početku sure At-Tauba, jer jedino sura At-Tauba na svom početku nema bismile. Također, kada su ashabi skupljali mushaf, nisu znali je li sura At-Tauba zasebna sura ili nastavak sure Al-Anfal, pa su odvojili jednu od druge bez stavljanja bismile. To je bio njihov ijtihad koji se bez imalo sumnje slaže s istinom, jer da je bismila bila objavljena na početku sure At-Tauba, ona bi ostala sačuvana zbog Allahovog čuvanja Kur'ana, kao što je i rekao svevišnji: mi uistinu Kur'an objavljujemo i zaista ćemo mi nad njim bdjeti. Od adaba učenja Kur'ana jeste i uljepšavanje glasa prilikom učenja. U dva sahiha bilježi se od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Allah ne sluša ništa tako kao što sluša vjerovjesnika koji lijepim glasom glasno uči Kur'an. Džubeir ibn Mut'im radijallahu anhu rekao je: čuo sam vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam kako na akšam namazu uči suru At-Tur. Nikada nikoga nisam čuo da ljepše uči Kur'an od njega. Međutim, ako se u blizini onoga ko uči Kur'an nalazi neko kome smeta glasno učenje, poput klanjača ili spavača i slično, tada neće učiti toliko glasno da uznemirava i ometa prisutne, jer je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom došao u mesdžid i zatekao kako neki ashabi klanjaju dok drugi glasno uče Kur'an, pa je rekao: uistinu onaj koji klanja doziva svoga gospodara, pa neka gleda čime ga doziva i ne nadglasavajte se međusobno prilikom učenja Kur'ana. Od adaba učenja Kur'ana jeste i učenje po teđvidu, zbog riječi uzvišenog Allaha: i Kur'an pažljivo izgovaraj, dakle po teđvidu. Tako će vjernik učiti Kur'an polako, jer mu to pomaže u razmišljanju o proučenom, a također i ispravnijem izgovoru harfova. U sahihu imama Buharije bilježi se da je Enes ibn Malik radijallahu anhu upitan o vjerovjesnikovom sallallahu alaihi wasallam učenju Kur'ana, pa je rekao: učio je polahko, pa kada bi proučio bismillahirrahmanirrahim, otegnuo bi bismillah, zatim bi otegnuo arrahman, a zatim bi otegnuo arrahim. Ummu Salama radijallahu anha upitana je o vjerovjesnikovom sallallahu alaihi wasallam učenju, pa je odgovorila: pravio bi pauzu između ajeta, zastajao bi kod svakog ajeta: bismillahirrahmanirrahim, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Ibn Mas'ud radijallahu anhu rekao je: ne žurite sa učenjem Kur'ana, ne nižite ga kao što nižete stihove, zastanite kod njegovih posebnosti, pokrenite i postaknite, probudite njime svoja srca, neka vaša briga ne bude kraj sure. Nema smetnje da se malo brže uči Kur'an ukoliko se neće zapostavljati harfovi i riječi ili uklapati tamo gdje im nije mjesto. Ako bi se izostavljali harfovi, tada takvo učenje postaje haram, jer se time mijenja značenje Kur'ana. Od adaba učenja Kur'ana jeste i odlazak na seđdu kada se prouči ajet u kojem ima seđda, seđde i tilavet. Tom prilikom izgovorit će Allahu Akbar i otići na seđdu, a na seđdi će učiti Subhana Rabbijal A'la, a zatim doviti i nakon toga se dignuti sa seđde bez tekbira i bez selama, jer se ne prenosi od vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam da je izgovarao tekbir prilikom dizanja sa seđde i tilaveta, izuzev u toku namaza kada se izgovara tekbir prilikom odlaska na seđdu i prilikom ustajanja sa seđde, zbog hadisa Ebu Hurere radijallahu anhu koji prenosi da bi Allahu poslanik
sallallahu alejhi ve sellem izgovarao tekbir pri svakom spuštanju i svakom dizanju. Ibn Mas'ud radijallahu anhu kaže: "Vidio sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem kako izgovara tekbir prilikom svakog spuštanja i dizanja, sjedanja i ustajanja." Ovo pravilo se odnosi i na običnu seždu u namazu i na seždu tilaveta u namazu. Ovo su neki adabi učenja Kur'ana, pa se okitite njima i tražite njima Allahovo zadovoljstvo i njegovu dobrotu. Gospodaru naš, učini nas od onih koji poštuju tvoje svetinje. Učini nas od onih kojima daruješ svoje blagodati i nagrade. Učini nas od onih koji će kod tebe naslijediti tvoje džennete. Oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima svojom milošću, jer si doista ti od milostivih najmilostiviji. Neka je Allahu salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammeda, na njegovu porodicu.